poznato je da je Kostuški vrlo predano radio i u oblasti muzičke kritike, u oblasti muzičke istorije, kao kompozitor, kao organizator muzičkog života i još mnogo toga. Tako da mislim da svakako treba mnogo toga i reći i o njemu, ovo je jedan dobar početak. I to je poznato u našim krugovima, voleo da mnogo disciplina uvede jedno razmišljanje. On je zapravo završio i istoriju umetnosti i doktorirao na filozofiji u Beogradu, a istovremeno je završio kompoziciju. Tako da je imao mnoga znanja iz istorije muzike, istorije umetnosti, filozofije, ali i iz prirodnih nauka. Tako da je voleo da proučava muzičko vreme iz područja fizike, iz matematike i sve to zapravo kombinuje u jednu veliku liniju koju je smatrao da, na koju je smatrao da se može da se svede na kraju.